Ćelija je osnovna jedinica građe i funkcije svih živih bića, osim virusa. Skup ćelija sličnog ili istog izgleda embrionalnog porekla i funkcije naziva se tkivo. U ćeliji se nalaze organska i neorganska jedinjenja. Od neorganskih jedinjenja najzastupljeniji su voda i soli. Od organskih jedinjenja u ćeliji se nalaze ugljeni hidrati, masti i proteini. U prirodi postoje brojni organizmi čije se telo sastoji iz jedne ćelije, kao što su bakterije, praživotinje, neke alge i gljive. Sa druge strane, višećelijski organizmi mogu imati više miliona, biliona, kvadriliona ćelija. Svaki život počinje s jednom ćelijom, koja se deli u dve i tako redom. Posle 47 udvostručenja, pred nama je ljudsko biće. Zahvaljujući tehnološkom napretku, naučnici su započeli iscrtavanje čovekovog ćelijskog atlasa, na kome svaka ćelija ima označeno mesto i ulogu. Postoji 200 raznovrsnih ćelija. Svaka sadrži neku vrstu priručnika za upravljanje našim telom, kopiju celog genetskog koda. Zamislite samo, nema toga što ćelija za vas neće uraditi. Čak će, bez oklevanja, umreti. Tolika odanost i zadivljuje i zaprepašćuje. No, prepustit ćemo profesoru doktoru Pavlu Andžusu sa Biološkog fakulteta u Beogradu da nam otkrije sve tajne tog običnim okom nevidljivog sveta. Iz kojih se razloga ćelija pojavila u evoluciji, gospodine Andžus? Nastala je praktično iz razloga slučajnosti. Naime, došlo je do spajanja, možemo reći slučajnog, nekoliko vrlo životno bitnih procesa. Jedan od tih procesa svakako je replikacija, drugi proces je kataliza i treći proces bi bio zapravo vezivanje i skladištenje energije. Sa stanovišta biokibernetike, to su u stvari dva procesa, samo replikacije i samoorganizacije. To je princip Eigena i Schustera. U stvari, smatra se da su ovi procesi u tokom evolucije više puta se sučeljavali jedan s drugim, dok se nije desilo da su se sva tri našla zajedno, možda u nekoj masnoj kapi, nekom primordijalnom, talasima nekog primordijalnog okeana koji je udarao obalu pre nekoliko milijardi godina. Veruje se da su svi organizmi i ćelije koji ih čine nastali od zajedničkog pretka. Iako su evolutivni procesi nedovoljno poznati i objašnjeni, ipak se na osnovu podataka koje pružaju fosili i uporednog izučavanja današnjih organizama može pretpostaviti kako je evolucija tekla. Izgleda da se evolucija života dugo odvijala u ćeliji, usavršavajući njenu građu i funkcije, da bi posle toga došlo do stvaranja različitih organizama za relativno kratko vreme. Možemo li pojednostavljeno reći da je sav život na Zemlji počeo sa jednom ćelijom koja se podelila u dve? Da, svakako, to je osnovni princip u stvari života, ta samo replikacija. I zbog toga imamo problem da napravimo veštačku ćeliju. Kada se ćelija prvi put pojavila? Da li je stigla iz kosmosa? Po nekima smatra se to bilo pre 3,5 milijarde godina, u stvari na bazi fosila, mikrobilnog porekla u nekim stenama zapadne Australije. Postoje drugo mišljenje da je 3,7 milijardi godina na osnovu opet nekih malo finih analiza grafitnih naslaga biogenog porekla na Grenlandu. A upravo najnovije istraživanja od prošle godine kažu da je to 4,1 milijarde godina, opet na bazi nekih biogenih ugljenika nađenih u naslagama u Australiji. Što se tiče kosmosa, ta teorija panspermije je vrlo interesantna, naravno stanovišta naučne fantastike, ali ima naučnih osnova u nekim kalkulacijama, u stvari simulacijama kompjuterskim koje su našle da je bilo moguće da se oko Sunca stvorila jedna prašina organskih molekula. A isto tako zanimljivo je da u to vreme koje sam sad pomenuo, tih 3,7 do 4,1
i nešto milijardi godina, se desila i jedna velika kiša meteorita koji su možda nešto doneli na Zemlju. Ali to je naravno, od toga do samih ćelija je, ima dosta fantastike. Koristeći mikroskop, reč ćelija prvi put je upotrebio engleski fizičar i sekretar Kraljevskog društva u Londonu, Robert Hooke, 1665. godine. Ćelijska teorija koju su razvili 1839. Matijas Schleiden i Theodor Schwann navodi da se svi organizmi sastoje od jedne ili više ćelija, da su ćelije fundamentalne jedinice strukture i funkcije u svim živim organizmima, da su sve ćelije proizašle iz postojećih ćelija i da sve ćelije sadrže nasledne informacije neophodne za regulaciju ćelijskih funkcija i za prenos informacija na sledeću generaciju ćelija. I jedna jedina ćelija opstaje sama, kao što je to ameba. Da, tako je. Postoje u stvari carstvo ćelija bakterija koje žive same od kad su nastale u evoluciji. Postoje naravno i više ćelija eukariota koje žive same, kao što je ameba. Protozoe, to su sve protozoe kome pripada i ameba. Zatim naravno i neke ćelije algi i animalne, a naravno i u našem organizmu postoje ćelije koje žive same, na primjer eritrociti, naše krvne ćelije. Koliko se puta ćelija promenila od amebe do čoveka? Pa nije mnogo. U stvari promenila se kroz stadijume nastanka algi, biljaka i možemo reći gljiva, mada ne znam da li ste znali da su ćelije gljiva nama najbliže ćelije evolutivno gledano. Međutim, ameba nije najprostija ćelija. Postoje, upravo malo ću spomenuti, bakterije, celo, da kako kažem, carstvo bakterija i arheja, koje su još prostije od amebe. Šta je u stvari ćelija? Koliko ih vrsta ima? Pa, ćelija je ono što smo učili u školi, vrlo lepa definicija, osnovna jedinica života. Što se tiče vrsta i raznovrstnosti ćelija, to stvarno nemamo vremena da vam opišem, to su cijele oblasti nauke koje se bave tom klasifikacijom i ispitivanjem različitih tipova ćelija. Međutim, ako se ograničimo na ćelije animalnog porekla, onda i naravno naše ćelije, onda možemo da ih podelimo na tri osnovne grupe koje su nastale iz praktično tri embrionalna sloja. Znači imamo ćelije ektoderma, to su ćelije naše kože, ćelije našeg nervnog sistema, oka, zuba. Onda imamo ćelije koje su iz endodermalnog porekla, to su uglavnom naši unutrašnji organi. Ćelije, naravno, vrlo različite koje čine ulaz u sastav jetre, bubrega, respiratornog sistema. I najzad ćelije mezoderma, to su ćelije, u stvari matične ćelije, i ćelije reproduktivne, mišićne ćelije, i to je u stvari, ajde da kako kažemo, vrlo jednostavno opisan skup ćelija različitog embrionalnog porekla, animalnog naravno. Ako bi pričali o biljkama, imali bi sasvim drugu podelu. Kakvu poruku kriju reči Nobelovca Maxa Delbricka? Svaka živa ćelija nosi sa sobom iskustvo milijardi godina eksperimentisanja. To zapravo znači kreaciju po principu pokušaj i greška, koja je zapravo u osnovi Darwinove teorije evolucije, odnosno selekcije. Znači, moralo je da prođe toliko godina da bi došlo do tog rafinisanja sistema kakva je današnja ćelija i njen genetski kod. U našem telu ima 37.000 milijardi ili, ako vam je lakše, 37 trilijona ćelija, a to je tek deo živog bića koje zovemo čovek. Na svako dolazi po 10 bakterija i arheja, ukupno 400 trilijona, nastanjenih na koži i u digestivnom traktu. Ispostavlja se da smo mi u biološkom smislu ogromna zajednica ćelija, što nas kao i sve životinje čini veoma složenim organizmom. Za divno čudo, ljudske ćelije i mikrobske ćelije se međusobno sporazumevaju na jeziku koji razumeju, hemijskom jeziku.
I taj neprestani razgovor i danju i noću odvija se pod kontrolom njihovih gena. Otkuda bakteriji neobuzdana moć da u jednom jedinom danu stvori 200 milijardi novih ćelija? To se zove binarna fisija, to je proces zapravo intenzivne deobe ćelije, koji je kod bakterije vrlo jednostavan, za razliku od mitoze kod viših ćelija. Tu dolazi do podele ćelije, a u isto vreme i genetskog koda, odnosno DNK, vrlo brzo na različite polove ćelije i dolazi do razdvajanja ćelije vrlo efikasno i brzo. Za isto vreme, ljudska ćelija jedva jednom može da se podeli. Jeste, upravo zbog te mitoze, znači koja je složeniji sistem za koje treba izgraditi mašineriju koju možemo jednostavno nazvati mitotičko vreteno, i taj proces je u stvari spori naravno, a pored toga postoji nešto što se zove kontrola genske ekspresije, koja prosto, kako s jedne strane može da otključa genski kod, može i da ga zaključa i da spreči dalju deobu, jer naravno za različita tkiva u organizmu nije poželjno da se uvećavaju i umnožavaju. Ali, posle 47 udvostručavanja, bude 100.000 milijardi ćelija koje čine ljudsko biće. Da, tako je. U stvari, upravo u razviću je situacija drugčija, tu ta kontrola genske ekspresije je na neki način ublažena, tako da se ćelije stvarno ponašaju ovako, kako rekao ste, neobuzdano, u smislu deobe. U živoj ćeliji se neprekidno odvija ogroman broj hemijskih reakcija. Celina svih hemijskih procesa, odnosno ukupan promet materije i za materiju vezane energije, naziva se metabolizam. Metabolizam karakterišu dva osnovna procesa, anabolizam i katabolizam. U ćeliji se neprekidno odvijaju tesno povezani procesi razlaganja organske materije uz oslobađanje energije i sinteza složenih sastojaka ćelije uz utrošak energije. Pošto se anabolizam neprekidno odvija, ćelija ima stalnu potrebu za energijom. Živa ćelija, bez obzira na vrstu organizma, energiju dobija oksidacijom organskih jedinjenja, odnosno njihovim sagorevanjem. Organska jedinjenja se polako i potpuno oksidišu, tako da se energija iz njih otpušta sporo, delimično u vidu toplote, a delom i kao hemijska energija, koju ćelija može da koristi u anabolizmu. Zašto se kaže da ćelija sve zna i da se od nje ništa ne može sakriti? Pa upravo zato što je ćelija kroz evoluciju, kroz milijarde godina nešto naučila, i u stvari svaka ćelija jednog organizma posjeduje isti, možemo reći, univerzalni genski kod u kome su odgovori na sva pitanja, a u zavisnosti od toga koja i kakva ćelija je u pitanju, otključuje se samo oni geni koji su neophodni za njenu funkciju da obave odgovarajući i reše odgovarajući problem. Ćelije su različite veličine, u rasponu od hiljaditog do desetog dela milimetra. Prosečna ljudska ćelija široka je oko 20 mikrona ili 200 delića milimetra. Muška polna spermatozoid manja je od ženske jajne čak 85.000 puta. Većina ćelija u čoveku poživi retko duže od mesec dana. U čudesnoj lutriji evolucije na početku dobijete oko 100 milijardi moždanih ćelija, koji gubite zauvek po 500 na sat. Uprkos tome, to su jedine ćelije koje traju koliko i vi sami. Šta svaka ćelija obavezno nosi? Ono što ćelija nosi u stvari su subćelijski elementi, odnosno, kako ih mi nazivamo, organele. A one ukratko predstavljaju zapravo neku vrstu nanofabrika koje produkuju biomaterijale i u stvari vezuju energiju neophodnu za dalje procese.
Sve osnovne hemijske i fiziološke funkcije kao što su obnavljanje, rast, kretanje, imunitet, komunikacija i varenje obavljaju se unutar ćelija. Ćelije mogu upijati energiju u obliku svetlosti, šećera ili drugih komponenti i mogu da grade određene materijale kao što su proteini, ugljeni hidrati i masti, upotrebljavajući ih da poprave sebe i da stvaraju nove generacije ćelija. Karakteristike i potrebe organizma su u stvari karakteristike i potrebe ćelija, koje grade organizam. Naprimjer, voda nam je potrebna jer je voda potrebna svim našim ćelijama. Za najprostiju ćeliju kvasca treba djelovati kao za Boeing 777. S kakvim ciljem? Pa upravo da bi se te, kako rekao, nanofabrike povezale u jedinstvenu, zapravo funkcionalnu celilu. To je prilično ozbiljan problem i u stvari neki citolozi vole da to nazivaju mikrokosmosom. Znači, to je vrlo kompleksna jedna minijaturna sredina, ali znači sa ozbiljnim zadacima u smislu povezivanja i naravno funkcionisanja ćelije kao celine. Upoznavanje građe i funkcije ćelije predstavlja osnovu za svako dublje proučavanje u biologiji i medicini. Rezultati proučavanja ćelije doprinose poznavanju i normalnog i patološkog stanja organizma. Zahvaljujući razvoju tehnike i instrumenata, saznanja o ćeliji su postala veća i potpunija. Tehnika je danas dovedena skoro do savršenstva, pronalaskom različitih vrsta mikroskopa. Ćelija se smatra čudom prirode, jer svaki posao u telu može da obavi, zar ne? Da, u svakom slučaju ćelija zbog u stvari tog univerzalnog genskog koda koji posjeduje, ona je sposobna, naravno, sama specijalizovana ćelija će otključiti, u njoj će biti otključena odgovarajuća genska sekvenca bitna za odgovarajuće funkcije te specifične ćelije, tako da može se reći da ćemo uvijek naći ćeliju koja je spremna da obavi odgovarajući posao, ali na bazi istog genskog koda. Starenje predstavlja univerzalan biološki proces, prirodnu fazu u životnom ciklusu svake jedinke koja se završava smrću. To je proces koji predstavlja genetički programirano otkazivanje mehanizama koji održavaju homeostazu, stalnost unutrašnje sredine organizma. Starenje ćelije predstavlja postepeno smanjenje njenih funkcija i sposobnosti rasta, što je zasnovano na diskoordinaciji interaktivnih puteva u samim ćelijama, kao i između njih i tkiva. Kaže se da ćelije izumirući skinu sve svoje zaštite i tiho pojedu svoje sastavne delove. To se zove apoptoza. Svakog dana milijarde umru za nas i milijarde to počiste. Možemo na to da gledamo kao na, u stvari, zamjenu staro za novo. U stvari, to je u duhu nekog obnavljanja našega i u stvari ta, to umiranje, kako rekoste, za čovjeka, u stvari se naziva i programiranom smrću ćelije ili apoptozom, za razliku one smrti radi smrti, koju zapravo nazivamo nekroza, koji je, da tako kažem, prirodno nepovoljan proces. Ako su ćelije kože mrtve, da li to znači da je čovjek spolja mrtav? Ne bih se složio s tim, jer zapravo ti keratinociti kojima pričamo, koji zapravo prave naslage na površini našeg tela, su zapravo proizvod života. Postoje desetine vrsta ćelija u našem telu. Koštane ćelije u obliku pauka, osteociti, stvaraju kosti, a onda ostaju u njima. Ćelije hrskavice, hondrociti, grade hrskavicu u zglobovima kostiju. Mišićne ćelije, koje su zaista mnogobrojne, povezuju se u džinovske multićelije i grade naše mišiće. Većina ćelijskih vrsta ima i ograničen vek trajanja. Bele krvne ćelije mogu da žive samo nekoliko sati, kada se bore protiv bacila u toku bolesti. Ćelija kože traje oko mjesec dana, dok se ne isperuta sa površine tela. Prosečna crvena krvna ćelija živi oko 4 mjeseca, dok ne ostari i izgubi oblik. Onda se ona razlaže i njeni delovi se recikliraju u jetri i slezini. U telu ima toliko mnogo crvenih krvnih ćelija da se svakog sekunda
proizvede 2 miliona novih koje zamenjuju one koje prirodno propadaju. S druge strane, neke nervne ćelije, neuroni u mozgu i nervnom sistemu stare zajedno sa čovekom. Zbog čega je ćelija popunjena do poslednjeg atoma? U njoj nema ni jednog praznog mesta. Pa vazduha svakako nema. Ima dosta vode. Međutim, ta voda, to je interesantno pitanje, je još ne sasvim rešeno, je sasvim drugčije strukture nego voda u čaši. To je zapravo voda vrlo strukturirana. I oko toga se lome mnoga naučna koplja kako je voda strukturirana u ćeliji, da li je to u celoj ćeliji, uz membrane ćelije, u organelama, oko membrana organela i tako dalje. Svakog slučaja je vrlo zanimljivo pitanje. A da ne govorim naravno o samim tim elementima mikrokosmosa koji plutaju u toj vodi. Hemijski elementi koji ulaze u sastav ćelija živih bića nazivaju se biogeni elementi. Od 92 prirodna elementa, samo 6 elemenata ulazi u sastav i čini oko 99% živog tkiva. Prema količini u kojoj su prisutni u ćeliji, biogeni elementi se dele na makroelemente i mikroelemente. Oko 2/3, odnosno oko 60% težine odraslog čoveka, čini voda, dok belančevine čine oko 17%, masti oko 10%, ugljeni hidrati oko 1-2%. I mineralne materije oko 5%. Voda predstavlja najrasprostranjenije jedinjenje u organizmima i neophodan uslov za opstanak ćelija. Jedna od glavnih komponenti živih sistema i čini oko 50-95% težine ćelije. Količina vode u ćelijama čoveka zavisi od starosti, vrste tkiva, metaboličke aktivnosti ćelije i pola. Neorganske soli su takođe veoma zastupljene u ćelijama, a njihovi kationi i anioni su neophodni za održavanje bioloških struktura i biološku aktivnost jedinjenja. Deluje li gravitacija na ćeliju, uprkos tome što u njoj nema pomeranja ni gore ni dole? Da, naravno da deluje gravitacija kao i na sve i deluje i na ćelije. Ćelije se u stvari s jedne strane bore protiv gravitacije, s druge strane u stvari je koriste. To je, na primjer, geotropizam ćelija koje direktno koriste gravitaciju za svoja kretanja. Međutim, ono zbog čega vam se možda čini da gravitacija nema dejstvo na ćelije, to je postojanje takozvanog citoskeleta u većini ćelija koje zapravo sprečava da gravitacija utiče na formu ćelije. Kad ne bi bilo citoskeleta, vrlo bi se jasno videlo, postoje naravno eksperimenti koji pokazuju da od gravitacije, na primjer, zavisi ne samo forma, nego i veličina ćelije. Ko sme zabraniti da se ljubavničkim poljupcima i milovanjem razmenjuje mnoštvo ćelija? Pa doktor, samo doktor, naravno ukoliko se radi o patogenim ćelijama, to je jedino nešto što bi trebalo stvarno zabraniti. Odobravate li pravljenje veštačke ćelije, što je u laboratoriji već učinjeno? Zašto da ne? Međutim, kao što sam na početku razgovora rekao, to jeste problem, zato što to jeste uspelo, kao što rekli ste, donekle do one jednog uslova koji je bio bitan, a to je uslov samo replikacije. To još nije uspelo i zbog toga nemamo ćeliju veštačku, da, ali ne živu ćeliju. Nedeljnik Time objavio je da će 2045. ljudi postati besmrtni. Verujete li u to? Pa, u nauci verovanje baš nije popularno. Međutim, u nauci se neće može težiti. Mislim da pre nego besmrtnosti treba težiti u stvari zdravom starenju. Mislim da je to, barem za narednih 10-15 godina, cilj današnje nauke.